svečanom akademijom i otvaranjem izložbe slika akademika Dušana Otaševića na Aranđelovdan grad Smederevo obeležava svoj dan. Ministar privrede Saša Radulović u izjavi za RTS potvrdio da postoje investitori zainteresovani za ulaganje i preuzimanje Železare Smederevo. Berba jabuka na 2000 hektara u Smederevskom kraju uskoro će biti završena. Od 25. do 29. novembra od 7 do 20 sati MUP Srbije sa Automoto Savezom sprovodi preventivno propagandnu akciju pojačane kontrole saobraćaja, ispravno vozilo, bezbedno vozilo. Obaveštavamo građane da su od srede promenjeni brojevi telefona u gradskoj upravi Smederevo. Novi broj centrale gradske uprave je 672724. Udruženje Wikimedia Srbije predstavit će svoje projekte u subotu u 19.30 u Centru za kulturu. U devetom kolu Prve lige Srbije košarkaši Smederevo u petak se sastaju sa Slogom iz Čačka. Utakmica počinje u 17 sati u dvorani Smederevo. U 15. kolu Prve lige Srbije fudbaleri Smederevo u subotu dočekuju ekipu Sinđelića iz Beograda. Utakmica se igra na stadionu kraj stare Železare u 13 sati. U subotu i nedelju održava se četvrti po redu memorijalni stonoteniski turnir Voja Vakulović. Maksimalna dnevna temperatura do 14 stepeni.